Naš večerašnji gost dolazi iz Crne Gore. Ministar je u vladi, zadužen za ekonomski razvoj, što podrazumeva prilično veliku oblast od privrede preko turizma do rada. On pripada mlađoj generaciji ministara, ljudi koji su se vratili iz inostranstva da bi pomogli u promenama u Crnoj Gori. Danas je bio na sastancima u Beogradu sa predstavnicima Ministarstva privrede i Privredne komore Srbije. U prelogu dana večeras ministar iz Crne Gore, Jakov Milatović. Dobro večer, gospodine Milatović. Hvala vam mnogo što ste ovde. Da počnemo od ovog službenog dela vašeg boravka u Beogradu. Da li ova poseta i vaši sastanci današnji koje ste imali predstavljaju neku vrstu otopljavanja odnosa između dve vlade? Pošto se dosta pričalo ovde o mogućem kad će i da li će premijer Krivokapić doći, to se još nije dogodilo, ali evo došao je ministar jedan. Pa došao je jedan ministar i prije mene već u Beogradu u nekako radnu posjetu su bili i ministarka zdravlja i ministar kapitalnih investicija. Ja sam bio danas u još jednoj radnoj posjeti kao predstavnik Ministarstva ekonomskog razvoja. Sreo se sa ministarkom privrede u vladi Srbije, sa gospodinom Markom Čadežom, predsjednikom Privredne komore. Zaista imao dobre razgovore i sa ministarkom i sa gospodinom predsjednikom Privredne komore. Onako, teme su bile brojne, a sve su vođene u cilju unapređenja ekonomske saradnje. Upravo ste nekako rekli da želimo da pošaljemo snažnu poruku da je Crna Gora zainteresovana za još bolju ekonomsku saradnju sa Srbijom. Onako i neke praktične teme o kojima smo danas razgovarali su vrlo brzo organizacija jednog ekonomskog foruma koji će se najvjerojatnije održati u Podgorici, gdje bi ministarka privrede došla zajedno sa jednom privrednom delegacijom kako bismo dodatno razmotrili određene teme i nekako onako otvorili nova poglavlja saradnje između dvije privrede. Takođe, sa gospodinom Čadežom smo razgovarali i o jednoj onako vrlo značajnoj inicijativi, a to je da će u kancelarija regionalne privredne komore biti narednog mjeseca otvorena u Podgorici. To je onako vrlo važna stvar i za Crnu Goru i za kompletnu priču o nekoj boljoj saradnji naših privrednih komora. Razgovarali smo i o dodatnom boljem protoku roba preko granice. Mislimo da bi recimo tu vrlo dobro bilo da kontrola na granicama bude zajednička, kao što je to recimo slučaj između Srbije i Makedonije, između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Na tome ćemo, čini mi se, nekako ubrzano raditi u narednom periodu. I tako, bile su brojne teme. U kojoj meri je Srbija, kolika je važnost Srbije sa ekonomskog stanovišta, ekonomskog razvoja, čime se vi neposredno bavite, važnost Srbije i srbijnih privrednih subjekata i kompanija za Crnu Goru? Pa Srbija je veoma važan partner, ekonomski partner Crnoj Gori. Srbija je glavni trgovinski partner Crne Gore u prometu roba. Čini mi se da je prošle godine iz Srbije bilo izvezeno oko 750 miliona eura roba. Naravno, iz Crne Gore u Srbiju puno manji izvoz. Zasigurno turisti iz Srbije su među najbrojnijima u Crnu Goru. O tome smo također razgovarali. Onako, vrlo je važno reći da saradnja jeste na onako značajnom nivou, ali uvijek postoji način da se ona dodatno poboljša. Čini nam se da su neke stvari možda u prethodnom periodu malo bile zanemarene. Mi smo tu kao nova vlada da damo jedan novi značajni impuls ove naše i ekonomske saradnje i svake druge saradnje. Zasigurno i ove posjete ministara su prethodile jednoj sasvim sigurno posjeti na najvišem nivou koja će uslijediti vjerovatno u nekom skorom narednom periodu. Ne možete kažete kada? Pa evo, čim dođe poziv onako zvaničan iz Beograda, ja sam sasvim siguran da će premijer Krivokapić se odazvati tome pozivu, a opet nekako to je nešto što očekuju i građani Srbije i građani Crne Gore i od vlade Crne Gore i od vlade Srbije. Zasigurno nekako trebamo svi da damo jedan dodatan impuls našoj saradnji. Onako jedan jako dobar gest od strane vlade Srbije, na čemu se ja nekako i ovom prilikom zahvaljujem, je bila donacija vakcina. Vi znate da su prve vakcine ove godine u Crnu Goru upravo stigle iz Srbije. Pomenut ćemo vakcinaciju u Crnoj Gori koji minut kasnije. Samo ono što bih da prvo da vas pitam, jer vi ste svoj resor preuzeli u vrlo delikatnom trenutku. Vrlo teška godina je za sve privrede, pa za Crnu Goru, za turističke zemlje posebno. Crna Gora, mislim, dvocifreni pad i tako dalje. Korona je zaustavila glavnu delatnost. Koji su vam planovi? Da li se sledi oporavak? Koji
koji su vam planovi, a onda ćemo preći na to na turiste iz Srbije. Zaista je bio jedan užasno težak trenutak u kojem smo preuzeli zemlju u decembru prošle godine. Ekonomski pad je bio 15,2%. To vam je, recimo, u poređenju sa padom od nekih 1% koji je bio u Srbiji onako nezamislivo veće. Crna Gora je imala ekonomski pad najveći u Evropi i čini mi se da je samo par zemalja u svijetu prošle godine nekih malih karipskih imalo veći pad nego što je to bio slučaj u Crnoj Gori. Taj ekonomski pad je uslovio ovako poprilično tešku situaciju u našim javnim financijama. Tako da poprilično i ekonomska i fiskalna situacija koju smo dočekali prošle godine je bila teška. Ona je najvećim dijelom bila uslovljena jednim krahom turističke sezone koji se desio prošle godine. Naravno, struktura ekonomije je takva da je ekonomska aktivnost u zemlji poprilično oslonjena na turizam. Dodatno, zbog pandemije, onako turističku aktivnost se prošle godine usložila i određenim političkim odlukama prethodne vlade koje su zatvorile granicu prema Srbiji, prema Bosni i Hercegovini, prema našim značajnim emitivnim tržištima. To je nešto što je uslovilo tako veliki rast i nešto što zasigurno smo ostavili iza nas. E, sad je drugačije. Šta mogu da se, pošto ovdje su kolale razne priče, umeđu vremenu razne priče koje su demantovane iz Crne Gore, a i ljudi iz Srbije koje odlaze su upotrebili, to nije tako. Šta je potrebno ljudima da bi išli u Crnu Goru, pošto sigurno neće biti, bit će bolje nego prošlog leta? Prema poslednjem što smo čuli, ništa. Da li je to tačno i kako stoje stvari? Ako hoću na more u Crnu Goru? Ako hoćete na more u Crnu Goru, ja sam nekako danas već rekao, potrebna vam je dobra volja i to je to što vam je trenutno potrebno. Granice su otvorene. Granice su otvorene već od januara mjeseca. Neke potvrde, PCR testovi, bile su priče. Ništa. Znači, onako samo dokumenta i na granicu. Građani iz Srbije trenutno u Crnu Goru ulaze potpuno normalno kao što su uvijek ulazili prije pandemije. To važi za građane Srbije i to važi za sve građane zemalja s kojima se Crna Gora trenutno graniči. To je nešto što je već na snazi od kraja januara. To je nešto što je poteklo od Crne Gore. Odmah nakon toga su sve zemlje regiona uzvratile na isti način. Mi na taj način, čini mi se da sve zemlje regiona posmatramo region kao jedno ekonomsko tržište i to je nešto što nam omogućava puno bolji protok i ljudi, i kapitala, i robe. I sasvim sigurno je nešto što onako daje jedan dobar temelj za ovu turističku sezonu u Crnoj Gori. E sad mi pratimo regionalnu situaciju, sad turizam je vezan za to, sa epidemiološku situaciju, bar mi iz medija, vakcinaciju pre svega, sad Srbija je daleko odmakla u tome, ali ima vakcinaciju u Crnoj Gori. U kojoj meri je to odmaklo, gde se nalazi turistički radnici, ugostiteljski radnici, oni s kojima ljudi dolaze u dodir? Tako je, u pravu ste. Trenutno je u Crnoj Gori vakcinisano jednom dozom vakcine 40.000 ljudi, sa dvije doze 20.000 ljudi. Već od subote počinje dodatno masovnija vakcinacija. U zemlju stiže 200.000 kineskih vakcina, što će omogućiti vakcinisanje poprilično velikog broja stanovnika u Crnoj Gori. Vi znate da smo mi mala zemlja od 600.000 ljudi, od kojih je 430.000 onih starih od 18 godina koji su nekako target grupa za vakcinaciju. Tako da vakcinacija u smislu kapaciteta na dnevnoj osnovi iznosi nekih 5.000 do 6.000, tako da onako jednom snažnom vakcinacijom u narednom periodu će se popriličan broj stanovnika odraslih vakcinisati. Neka onako cifra je da ćemo dostići vjerovatno do kraja maja neku brojku od 35% do 40% odraslog stanovništva koje će biti vakcinisano. Naravno, važno je reći da je jedan veliki broj ljudi već preležao koronu, tako da onako epidemiološka situacija je poprilično stabilna. Imali smo jedan značajno dobar trend u prethodnih mjesec i po dana, tako da je situacija trenutno onako u Crnoj Gori u odnosu na sve ostale zemlje regije možda čak i najbolja. Puno je bolja i u odnosu na neke zemlje koje su nam ovako trenutno glavne turističke konkurenti. A i svi ćemo pratiti kako će se razvijati kod svih nas. I na kraju da vas pitam, vi ste mlad čovek, zapadni ste đak. Kako vi komentarišete to da je Crna Gora u novom izveštaju Freedom House-a, zemlje u tranici, pogoršala rezultat, u ostalom Srbija nije mnogo bolja, čisto da kažemo. Ulazi demokratije u kategorije hibridnih režima. Indeks demokratije pao sa 3,86 na 3,82, znači
Država u kojoj dalje prati nedovoljna vladavina prava sa izbornim neregularnostima. Skoro ste preuzeli resor, je vam to izazov ili problem ili što? To je veliki izazov i to je nešto zasigurno na čemu mi kao vlada želimo onako ubrzano da radimo. Unapređenje vladavine prava i reformi u tom segmentu su onako jedna od glavnih prioriteta rada ove vlade. Ono što je i premijer Rokapić rekao u svom ekspozeu i što je cilj cijele vlade je da zemlja onako bude spremna za ulaz u Evropsku uniju do kraja mandata ove vlade. Naravno, to kada kažem, u velikoj mjeri zavisi od unapređenja prije svega vladavine prava, demokratizacije društva, što onda nekako paralelno treba i da ide sa snažnim reformama u ovom ekonomskom dijelu, reformama u javnoj upravi, kako bi ovako jedna mala zemlja poput Crne Gore, koja zaista... U kojoj meri vam je problem nasleđe dugogodišnje, više decenijske vladavine jedne stranke, jednog čoveka, tako da kažem? To je ogroman problem, ovako čini mi se da i... I Srbiju to čeka, tako? To je onako problem koji vrlo često ta jedna stranka nekako se poistovjeti sa državom, sa državnim aparatom. Prosto trenutno je Crna Gora u jednoj fazi demokratskog sazrijevanja, to ne može da se desi preko noći, ali nekako potreban je ogroman rad i trud, potreban je nekako i promjena svijesti kod cjelokupnog društva da se dođe do nekog stupnja gdje su trenutno mnoge evropske zemlje. Ja sam zaista onako optimista da ne samo Crna Gora, nego i cijeli region želi da usvoji što brže evropske vrijednosti koje postoje. Jedan dio njih je naravno već usvojen kako bismo zaista onako ovaj geografski dio Evrope i u tom vrednostnom smislu u potpunosti upotpunili. Hvala vam mnogo što ste govorili za pregled dana. Hvala vama. Hvala, bio ovo Jakov Milatović, ministar u vladi Crne Gore.